Sanski most in September, po mostu u septembru 1995. I sedmo, ubistvo kao kršenje zakona ili običaja ratovanja, kao i ubistvo i progon kao zločin protiv čovečnosti zbog ubistva Marije Senaši na Daljskoj planini, SAO Slavonija, Baranja, Zapadni Srem, u junu 1992. Ukida zaključak pretresnog veća da su Stanišić i Simatović odgovorni po članu 1 statuta i članu 7.1 statuta MKSJA za pomaganje i podržavanje zločina počinjenih u Bosanskom Šamcu, za koje se terete u tačkama optužnice 1 do 5. Odbacuje žalbu tužilaštva u svim drugim aspektima. Ukida kaznu zatvora u trajanju od 12 godina izrečenu Stanišiću i izriče mu kaznu zatvora u trajanju od 15 godina, s tim da mu se na osnovu pravila 125c i 131 pravilnika u izdržavanje kazne uračuna 2634 dana, koje je do 31. maja 2023. već proveo u pritvoru. Ukida kaznu zatvora u trajanju 12 godina izrečenu Simatoviću i izriče mu kaznu zatvora u trajanju od 15 godina, s tim da mu se na osnovu pravila 125c i 131 pravilnika u izdržavanje kazne uračuna 3048 dana, koje je do 31. maja 2023. već proveo u pritvoru. Odlučuje da ova presuda odmah stupi na snagu na osnovu pravila 145a pravilnika i nalaže da na osnovu pravila 127c i 131 pravilnika Stanišić i Simatović ostanu u pritvoru mehanizma do okončanja priprema za njihovo prebacivanje u državu u kojoj će izdržavati kazne. Ovaj predmet je time zaključen, a današnje zasedanje je završeno.